Što? Šta? Ti? Šta da radi Kosovac, a da ostane na HTV-u? Pa šta da radi čovjek, šta? Pa gledajte, gospodin Kosovac bi mogao, recimo, imam dobru ideju, ofarbat kosu, recimo, u crno. I onda on kao preruši se i ne zna više niko da je to, recimo, gospodin Kosovac. I onda on nešto radi, montira na televiziju, a ljudi ne znaju da je u stvari... Oni ne znaju!